Slavonski Brod Vinkovce stoji na drugom, a peron u drugom kolosijeku putnički vlak za Novsku. Slavonski Brod Vinkovce stoji na drugom, a peron u drugom kolosijeku polazi u 7:50. Vlak iz Novske Banovi Jaroge Kutine Dugog Sela Sesveta dolazi na treći aperon, peti kolosijek putnički vlak iz Novske Banovi Jaroge Kutine Dugog Sela Sesveta dolazi na treći aperon, peti kolosijek.